Bosna i Hercegovina je jedina u regiji Zapadnog Balkana koja neće učestvovati na samitu za demokratiju koju organizuje Ministarstvo vanjskih poslova SAD-a. Na listi nisu ni Rusija ni Kina. Na naš upit zašto BiH ne učestvuje, da li je riječ o odluci same države ili ipak odluci SAD-a, iz predsjedništva BiH kao i Ministarstva vanjskih poslova nismo dobili obrazloženje. Konkretan odgovor nisu mogli dobiti ni novinari od State Departmenta, no ipak odgovor se na neki način, kako kaže novinar Glasa Amerike, može naslutiti. Dio odgovora se možda može naslutiti iz njihovih riječi da će nastojati da angažuju sve zemlje unutar ili van okvira samita na borbi protiv nazadovanja demokratije, borbi protiv korupcije i na promovisanju ljudskih prava, te da će u budućnosti dugoročno nastojati uključiti sve zemlje koje budu prihvatile te ključne ciljeve samog samita. Nešto ranije na preliminarnoj listi nije bilo ni Srbije ni Kosova kao učesnica, međutim njihove diplomatije poduzele su aktivnosti pa su sada na listi. Međutim, iz BiH nije bilo nikakvih reakcija, niti politike, ani diplomatije, poručuje Jahić. A to ambasador BiH pri UN-u komentira krahom BiH diplomatije. Sa stanovišta naše diplomatije, odnosno promocije Bosne i Hercegovine, i prema tome diplomatija je morala učiniti tih 70% napora da se mi nađemo na toj listi i da obrazloži, da izađemo s argumentima zašto bi bilo pozitivno. Međutim, manja odgovornost bi se mogla prepisati i odluci SAD-a i njihovoj administraciji koja smatra da nismo dovoljno učinili, posebno na rješavanju aktualne političke blokade, koja je osnov, kako tvrdi bivši ministar vanjskih poslova BiH, da naša zemlja gubi poziciju i na međunarodnoj sceni. Oni su takvim svojim ponašanjem, insistiranjem samo na svojim temama i brineći samo o svojim partijskim interesima doveli i do ove cjelokupne krize u kojoj se nalazi Bosna i Hercegovina, do ovih silnih blokada i doveli su do toga da, evo, na međunarodnoj sceni rejting nam nije bio nikada niži. Tako je Bosna i Hercegovina ostala jedina zemlja Zapadnog Balkana koja neće pristupiti ovom skupu. Samit demokratije prvi u mandatu Joea Bidena bit će organiziran 9. i 10. decembra sa 111 zemalja učesnica.